just confirm. Treći august, zapadni dio Vrance, Krušička planina. Krušička planina ima zavrđe, na zavrđu je Bijakovca, koju Vitežani svi dobro znaju. A karakteristika vode je, evo, odmah je zamaglo, izuzetno ledena, nije preporučio je odmah pit. A kad se napiješ vode, ne trebaš izići vamo gore. A do livada 100-200 metara i odmah se glada. To je karakteristika. Znači pripremite odmah obrok. Pripremite obrok. Uz rade. Oh,